U tačno 2 sata i 40 minuta posle ponoći, vazdušni prostor iznad Tel Aviva postao je meta masovnog i koordinisanog napada. Prema zvaničnim podacima izraelskih odbrambenih snaga, prema širem području grada ispaljeno je više od 150 bespilotnih letelica i krstarećih raketa. Projektili su lansirani iz pravca severa i istoka, sa položaja koji se direktno vezuju za proiranske formacije u regionu. Odmah po detektovanju pretnje, aktiviran je javni sistem sirena za vazdušnu opasnost. Pravila civilne zaštite u Tel Avivu građanima daju tačno 90 sekundi da pronađu bezbedan zaklon. To vreme jedva pokriva brzu evakuaciju iz restorana, sa gradskih plaža ili izlazak iz stanova u podzemna skloništa. Ulice u centru grada potpuno su se ispraznile za manje od 3 minuta, ostavljajući upaljene automobile na raskrsnicama. Vojni analitičari naglašavaju da ovaj događaj predstavlja najveći udar na grad u posljednjih nekoliko godina. Njegov obim i tehnološka složenost označavaju opasnu prekretnicu u tekućem bliskoistočnom sukobu koja trajno menja dosadašnje procene bezbednosti civilnog stanovništva u unutrašnjosti zemlje. Ovo otvara krupna pitanja o dugoročnoj strategiji preživljavanja u stalnom ratnom okruženju. Odbrana grada te noći zavisila je isključivo od sistema gvozdena kupola. Ovaj taktički štit kratkog dometa razvila je izraelska kompanija Rafael uz visoku financijsku podršku Sjedinjenih Američkih Država, a ukupni troškovi razvoja projekta procenjuju se na oko $1 milijardu. Ako ti se sviđa ovakav sadržaj, ostavi like i pretplati se. Za tebe je besplatno, a meni znači mnogo. Centralna strateška realnost ovog sistema leži u izraženoj ekonomskoj asimetriji koja prati svaki sukob. Svaka raketa presretač pod nazivom Tamir košta državu između 40 i 50 hiljada dolara. Sa druge strane, jurišni dronovi i rakete koje ispaljuje Hezbolah često koštaju manje od $1000 po komadu, što napadačima omogućava jeftine masovne udare. Tokom ovog napada zabeležen je visok procenat presretanja, ali sistem po svom dizajnu ne uništava sve projektile. Kompjuter baterije u deliću sekunde računa putanju i reaguje samo ako pretnja ide ka naseljenom mestu ili infrastrukturi. Ako projektil leti ka nenaseljenoj poljani ili moru, sistem ga svesno ignoriše radi uštede municije. Baterijama oko Tel Aviva upravljaju mladi vojnici, regruti starosti između 18 i 22 godine, koji donose odluke u realnom vremenu pod velikim stresom. Te noći, 2 projektila su probila odbranu i pala u blizini vojnog kompleksa Kirja, što potvrđuje da ni jedan štit na svetu nije apsolutno neprobojan u uslovima masovnog zasićenja radara. Vojni budžet trpi ogroman pritisak pri svakom sličnom incidentu širih razmera. Prema dostupnim informacijama i izveštajima zapadnih obaveštajnih službi, napad je izveo libanski Hezbolah u bliskoj koordinaciji sa vlastima u Teheranu. Hezbolah funkcioniše kao visoko organizovana vojna i politička struktura koju direktno finansira i naoružava Iranska islamska revolucionarna garda, poznatija kao IRGC. Ova elitna formacija predstavlja paralelnu vojsku unutar Irana, deluje potpuno nezavisno od redovnih trupa i odgovara isključivo vrhovnom vođi Ajatolahu Aliju Hameneju. IRGC direktno upravlja mrežom saveznika pod zajedničkim nazivom Osovina otpora, koja obuhvata Hezbolah u Libanu, Hamas u Gazi, Hute u Jemenu i različite milicije u Iraku i Siriji. Kroz ovu složenu strukturu, Iran obezbeđuje moderne projektile, logistiku i obuku, zadržavajući diplomatsku mogućnost da pred međunarodnom zajednicom demantuje direktno učešće u napadima. Prve obaveštajne procene ukazuju da je komanda za ovaj masovni udar stigla direktno iz najviših vojnih krugova u Teheranu kao deo šire regionalne strategije pritiska na Izrael. Ipak, tačan stepen operativne samostalnosti koju su lokalni komandanti na terenu imali tokom same noći lansiranja još uvek nije zvanično dokazan u javno dostupnim izveštajima bezbednosnih agencija. Zvanični Teheran i dalje tvrdi da su njegove akcije isključivo odbrambenog i reaktivnog karaktera. Novinarski izveštaji sa terena i podaci hitnih službi Magen David Adom potvrđuju da su medicinski timovi tokom noći zbrinuli ukupno 37 osoba. Prema izjavama predstavnika medicinskog centra Ičilov, nijedan pacijent nije životno ugrožen. Dokumentovane su lakše povrede od gelera, povrede izazvane udarnim talasima detonacija, kao i povrede nastale u opštoj žurbi građana prema skloništima.
Najviše su pogođene južne četvrti grada, uključujući Florentin i Staru Jafru, gde su zabeležena oštećenja na fasadama objekata i automobilima usled pada ostataka presretnutih raketa. Sat vremena nakon uzbune, ulice su bile blokirane policijskim patrolama, dok je hitna pomoć rasporedila 40 vozila u ključnim zonama. Gradske bolnice su odmah aktivirale protokole za vanredne situacije i prijem masovnih žrtava. Svi prikupljeni podaci svedoče o visokom stepenu organizacije civilnih službi, ali i o dubokom psihološkom pritisku koji je stanovništvo pretrpelo unutar stambenih blokova tokom trajanja opasnosti. Gradska infrastruktura je brzo sanirana, ali psihološki efekti napada ostaju vidljivi među građanima. Politički analitičari ističu da je ovaj napad direktan vojni odgovor na izraelski vazdušni udar izveden nekoliko dana ranije u okolini Damaska, u kojem su eliminisani visoki zvaničnici Islamske revolucionarne garde Irana. Međutim, tajming operacije vezuje se i za složeni diplomatski kontekst u regionu. Lansiranje projektila dogodilo se u trenutku kada su se u Kairu i Dohi vodili osjetljivi pregovori o prekidu vatre i razmeni zarobljenika. Ovaj udar poslao je jasnu poruku Vašingtonu, Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija i arapskim državama da regionalna stabilnost direktno zavisi od interesa Teherana. Unutar samog Izraela, politička situacija pre napada bila je izuzetno nestabilna zbog masovnih uličnih protesta protiv aktuelne vlade i zahteva za oslobađanje talaca. Sukob u ratnom kabinetu između premijera i ministra odbrane privremeno je utišan pred spoljnom pretnjom. Na međunarodnom planu, zvaničnici Sjedinjenih država odmah su pokrenuli konsultacije sa saveznicima, dok je u Ujedinjenim nacijama zatražena vanredna sednica bezbednosnog tela. Napad je projektovan da demonstracijom sile redefiniše pozicije u svim budućim diplomatskim procesima na Bliskom istoku i pokaže ranjivost izraelske unutrašnjosti. Diplomatski napori su privremeno zaustavljeni, dok obe strane konsoliduju svoje redove za nastavak borbe. Zvanična reakcija izraelskih odbrambenih snaga bila je brza. Portparol IDF-a izjavio je da će vojska odgovoriti na mestu i u vreme koje sama izabere, naglašavajući da se masovni udari na Tel Aviv neće tolerisati. Premijer se obratio javnosti iz podzemnog komandnog centra u kompleksu Kirija, poručivši da je pređena crvena linija suvereniteta. Unutar bezbednosnog kabineta izbila je oštra rasprava. Deo ministara zahtevao je hitne vazdušne udare na infrastrukturu unutar Irana, dok su obaveštene službe i vojni vrh savjetovali stratešku suzdržanost. Vašington je javno potvrdio posvećenost odbrani Izraela, ali su diplomatski izvori preneli da je Bela kuća privatno upozorila protiv akcija koje vode u totalni rat. Arapski susedi, uključujući Jordan i Egipat, zvanično su apelovali na mir, dok je javni diskurs na društvenim mrežama u tim zemljama pokazao ogroman strah od širenja sukoba i ekonomske propasti celog regiona. Bezbednosni kabinet je ostao podeljen oko intenziteta i geografskog obima narednih vojnih operacija. Kao odgovor na visoke troškove odbrane, Izrael ubrzano razvija sistem gvozdeni zrak, odnosno Iron Beam. Ovaj laser visoke snage dizajniran je kao dopuna postojećem štitu, sa ciljem da presreće projektile i dronove uz drastično niže troškove. Dok raketa Tamir košta $40.000, jedno ispaljivanje lasera košta svega $2. Program je uspešno testiran u pustinji Negev, ali sistem još uvek nije operativan u punom kapacitetu na nivou cele države zbog tehničkih izazova u lošim vremenskim uslovima. Uspešno raspoređivanje ovog oružja u budućnosti bi potpuno neutralisalo finansijsku prednost koju napadači trenutno koriste za dugoročno ekonomsko iscrpljivanje države. Ovaj tehnološki skok mogao bi u potpunosti da obesmisli dosadašnju strategiju masovnih raketnih udara. Sljedećeg jutra, Tel Aviv je s polja izgledao kao grad koji se vratio redovnim aktivnostima. Prodavnice su otvorene na vreme, saobraćaj je bio uobičajeno gust, a građani su se do podneva vratili na plaže. U razgovorima sa reporterima, stanovnici su isticali da nemaju izbora osim nastavka normalnog života, oslanjajući se na dugogodišnju društvenu otpornost. Ipak, ovaj napad ostavlja jedno ključno i otvoreno novinarsko pitanje.
Može li napredna tehnologija protivvazdušne odbrane biti trajna zamjena za stabilno političko i diplomatsko rješenje sukoba? Dok vojni sistemi uspješno čuvaju nebo, bezbednost građana na zemlji i dalje direktno zavisi od samo 90 sekundi upozorenja pre nego što nastupi tišina. Odgovor na to pitanje odredit će sudbinu generacija koje dolaze. Može li napredna tehnologija protivvazdušne odbrane biti trajna zamjena za stabilno političko i diplomatsko rješenje sukoba? Dok vojni sistemi uspješno čuvaju nebo, bezbednost građana na zemlji i dalje direktno zavisi od samo 90 sekundi upozorenja pre nego što nastupi tišina. Odgovor na to pitanje odredit će sudbinu generacija koje dolaze.